Verujem da je za ljubitelje boksa kraj protekle sedmice i vikend bio pravi festival onako boksa, s obzirom da je u našem gradu održano pojedinačno prvenstvo Srbije za 2017. godinu. Valjevo naravno ima svoj bokserski klub Metalac sa tradicijom dugom od 90 godina, ali kao što i sami znate, bilo je neko zatišje u jednom periodu poslednjih desetak, možda 15 godina. Ali da ne bih ja širila teoriju o boksu i ostalo, tu je moj gost, Zarija Andrić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Zarija je inače trener dugih 35 godina sa nekim prekidima, je li tako, bokserskog kluba Metalac. Sada ponovo, evo, ste u tim istim redovima kao nekada, trenirate, dakle, Valjevce, ali i Lazarevčane zajedno. Pa, evo možda najpre da krenemo od te neke priče. Da podsjetimo Valjevce na taj period. Šta se to desilo? Zlatni period boksa u Valjevu je bio i onda je sve stalo. Evo, raspadom bivše države Jugoslavije došlo je do raspada i u nekim drugim segmentima društva, pa i u sportu. Metalac je 96. u majstorici sa Loznicom ostao bez titule. Kako tako, da ne pričamo šta je bilo. I od tada je nastao sunovrat. Uključio se, ekipa je raspuštena. Uključili smo se u takmičenje regionalno, a to je četiri regiona: jugoistočni, Vojvodina, Šumadija i beogradski region. Metalac se takmiči u beogradskom regionu, što mu nije onemogućavano da učestvuje i u takmičenja drugih regiona. Ukoliko je bilo takmičara, oni su se takmičili i na međunarodnim revijama: Zlatan gong, Zlatna rukavica, beogradski pobednik, tako da, ali nije bilo takmičara. Došlo je do toga da nije bilo ni materijalnih sredstava da se zadrže oni bokseri koji su bili do raspada države i do gašenja lige, tako da uvek se počinjalo iz početka. Deca su trenirala dok ne završe srednju školu. Kad završe srednju školu, počinjala su da rade. Nije više bilo mogućnosti da se zaposle. Privatnog poslodavca nije baš mnogo briga za sport. Ne znam da li ima takvih, ali verovatno ih ima, koji bi nekome omogućili da pored redovnog svog posla bave se i sportom. Da bi mogli da odsustvuju sa posla kada idu na turnire, kada idu na pripreme. A boks je takav sport koji zahteva svakodnevne treninge i... To je vrhunski sport. Sport nije profesionalan, ima i profesionalizma, ali u našim relacijama je vrhunski sport koji zahteva izuzetno naporan i taj rad i da bi se napravili rezultati. Ali nije bio samo sunovrat u boksu što se tiče Valjeva. Boks je zamro malo i na nivou države. Ugašena je bila i liga, ali tako ste mi? Da, pa nije bilo lige. Pa Partizan, Zvezda, Radnički beogradski, Radnički Niš, Kruševac 14. oktobar, Spartak, Subotica. Oni su bliže malo granici, pa su imali tu prekograničnu saradnju sa Mađarskom, sa Rumunijom, tako da oni su živeli, da kažemo, više su se pojavljivali na takmičenjima nego mi iz unutrašnjosti. To je ovaj period od 96. na ovamo. Ali sećamo se nekog vremena, ja sam bar bila mala, kad se navijao sat, u noć ustane se, gledaju veliki mečevi, bokserski mečevi. Bilo je to neko zlatno doba kad je i Valjevo imalo uspešne boksere. Kako da ne? Valjevo ima 11 prvaka države, odnosno sa jučešnjim rezultatom 12 prvaka države, bivše Jugoslavije, Srbije, i sigurno da je jedan od najuspešnijih gradskih kolektiva. Mislim da smo bili najviše puta sportski kolektiv u izboru sportiste godine i sportskog kolektiva. Najviše puta je bio sportska grada bokser i klub kao sportski kolektiv. Bili smo dva puta vicešampioni Jugoslavije.
tako, finalisti kupa. Da li je moguće čuvena... prisjetiti se tih nekih imena ili je to kako, sad... Kako da ne? Ja pamtim ovu generaciju 60-ih godina gde je bio Gračanin jedan, Gračanin drugi, Kosjerović, Bencun, braća Kolovrat, Mirko i Franja, Lazić, Stefanović, Tomić, Šuković, Terzić, Kovačević, ali to je jedna generacija zlatna koja je bila vice šampion Jugoslavije. Zatim dolazi druga generacija koja je 96. isto tako bila vice šampion Jugoslavije. Tu su bili neki drugi bokseri, Vlajković, Simović, Mutić, Jovanović, Tadić, Petarić, Jelić. Dakle, imalo je Valjevo boksera i talenta i energije i trenera i želje i svega, je li tako? Svega je bilo, ali bilo je tu i raznih zakulisnih radnji gdje smo... Kao u svakom sportu. Jeste, pa ne samo u sportu, i u svakom poslu. Naravno. Evo, ipak ne samo da je bokserski klub Metalac živnuo od prošle godine, je li tako, već je od prošle godine ponovo oformljena liga u Srbiji. U boksu. Bokserska liga u Srbiji, je li tako? Učestvovalo je 4 kluba iz Srbije, jedan iz Bosne i Hercegovine, Radnik iz Bijeljine, Kragujevac, to nije Radnički Kragujevac, nego novoosnovani klub Kragujevac, Vojvodina, Novi Sad, Loznica i Lazarevac. Koliko će to ponovno pokretanje lige u Srbiji oživeti boks, evo, i u manjim mestima, ne samo u Beogradu i većim gradovima? Hoće li to biti od nekog većeg značaja da se pokrene ponovo i da možda Metalac, ne znam koliko zašto su... ne doživi ponovo možda neku slavu kao ranije? Ne znam koliko su mogućnosti mala mesta, manja mesta da isprate finansijski, ali mi smo takav narod da dvorište voli da pobedi dvorište, ulica ulicu, grad grad, tako da takmičarski narod, tako da liga ima jednu svoju čar, tu se takmiči ekipno u 10 kategorija i ima tu jednu svoju draž. Publika je bila naviknuta na boks, naša hala je bila mala da primi sve zainteresovane, jer da smo imali halu od 5000 tamo 80-ih godina i 90-ih, bila bi mala da primi sve one koji su želili da gledaju boks. A što kažete ovo da smo navijali sat i ostalo, ja se sećam isto tako da smo gledali kroz prozor koji je imao televizor, nije bilo televizora, pa ne sada Skupština opštine, tu je bio omladinski dom, gledali smo mečeve Listona, Patersona, Ingermana, Johansona i tako svih velikana, prvaka sveta. Kraljica kategorija u boksu je super teška, odnosno teška kategorija, sada je teška kategorija, nije imala granicu preko 81 kg, bila je teška kategorija, međutim sada je od 81 do 91 teška, a plus 91 je super teška kategorija. Evo, pa gde se nalazi Metalac sada? Šta mu nedostaje, evo, da bi imao sve te i teške i super teške, pero lake i lake? Pa Metalcu nedostaje prvo sredstava, a prostor u kome radite, prostor u kome radimo, morao bi da se prilagodi današnjim uslovima. To je, objekat je napravljen 61. godine, pa do današnjih dana, tako reći, nije ništa ulagano, krov se skoro urušio, ali dolaskom novih ljudi na zadnjoj skupštini, kooptiranje novih 5 članova upravnog odbora koji su zainteresovani da pokrenu boks u Valjevu i da se krene sa, kažem, mrtve tačke, jer praktično smo na nuli. Očekujete, dakle, neki pomak i pa pomak je napravljen već. Evo, ljudi su organizovali prvenstvo posle 27 godina, po četvrti put održano državno prvenstvo, otvoreno prvenstvo Srbije za boksere od 16 do 18 godina i seniore preko 18 godina. Bilo je 102 borbe, to znači bilo je preko 200 takmičara, 202 takmičara je bilo prijavljeno u obe uzrasne kategorije.
Dakle, evo stigli smo i do tog takmičenja koje se dešavalo u protekloj sedmici. Rekli ste da je ovo bilo pojedinačno takmičenje, ima i ekipno takmičenje. U čemu je razlika ako su igrači iz klubova, igraju za svoje klubove? Pojedinačno takmičenje je tako što klub može u jednoj kategoriji da prijavi 10 takmičara. Dobro. I da svi 10 budu žrebani i između sebe i ostalih učesnika da se takmiče, a klubsko takmiče, ekipno takmičenje tu je u kategorijama. Postoje kategorije, do 52 kg je muva kategorija, 52-56 je banta, 56-60 je laka, 60-64 poluvelter, 64-69 velter, 69-75 je srednja, 75-81 je poluteška, 81-91 je teška i plus 91 super teška. Ja sam pomislila sad da ćete podižete po 2 kg, pa osta smo. Šalim se naravno. Kakva je situacija? Bilo ko je ispred Valjeva, da kažem, učestvovao na ovom takmičenju, da pomenemo i da je Metalac sada integrisano sa Lazarevcem, jel tako? Da. Ko je učestvovao iz Valjeva, kako smo mi prošli, ili da kažemo Valjevo-Lazarevac kao jedan klub? Moram da kažem da smo prošli, da ne kažem fenomenalno, ali dobro. Pa nije, jedno zlato, 3 srebra i bronza i nije tako loš. Sigurno. Posle tolikih godina. 90. godine smo imali 3 prvaka države. Ja sam bio tad trener u Valjevu. Prvaci države su bili Tadić, Mutić, Tadić i Glišić. A sada? Sada smo Aleksa Marković u srednjoj kategoriji do 75 kg osvojio je zlato. Milutin Stanković je osvojio u super teškoj kategoriji srebro. Miljan Stevović je osvojio također u teškoj srebro. Lazar Stanović u 64 kg osvojio srebro. Radić je osvojio bronzu. To je otprilike to što je osvojeno. Da kažemo, koliko je baš iz Valjeva takmičara učestvovalo ovaj put? Svi su Valjevci. Oni su registrovani za Valjevo. Da. Dobro, mislim sam uopšte koliko je taj bokserski... Nastupila su 2 dečaka, ali su oni već u eliminacijama poraženi, jer ja sam počeo 1. marta da radim. Kratko je vreme bilo da bilo šta se uradi. Ovi kolege prethodnici, da li su imali uslova, nisu imali uslova, ne znam. Jedan dečko nam se razboleo, tako da nije mogao da nastupi. Da, htjela sam da vas pitam, dakle, koliko su deca u Valjevu zaista zainteresovana za boks, koliko, dakle, brojite članova sada i radite li uopšte na promociji, ajde da kažemo, sve pokrenuto, da ne kažem sa mrtve tačke, nije baš, dakle, bila je ta regionalno takmičenje, ali opet sad je neki novi vetrovi su u boksu otprilike. Pa evo, ja sam sa nekim iskustvom dugogodišnjim, do 2010. ja sam bio u klubu i imali smo fenomenalnu saradnju sa svim srednjim školama u Valjevu, sa profesorom fizičkog, gde sam išao na promotivne časove da promovišemo boks. I neverovatno, za neverovati koliko dece ima talentovane, samo im treba prići i svoj, pa bio dobar odziv, ali kažem vam, ovim dešavanjima koja su prethodila je došlo do toga da deca sa završenom srednjom školom prestaju da se bave i boksom. Ili idu da studiraju ili da rade. Tako da nisu bili... A kakve su reakcije roditelja? A klub nije imao sredstava da ih stimuliše da bi ostali u boksu. Hoće li biti promene sada na tom polju? Sigurno, radi se na tome. Radi se na tome, sada će se ići... Hoće li grad da podrži više ili možda neki sponsor ili nešto? Ja očekujem posle ovih rezultata da će doći do interesovanja. Pojavit će se sponsori, verovatno i grad će da više sredstava odvoji za boks, jer vid rekreacije i navijanje. Ako hala primi 2000 gledalaca koji dođu... Koliko je bilo publike sada na takmičenju? Takmičenje je počelo u četvrtak. Četvrtak, petak, subota, nije baš bilo puno gledalaca, ali na finalu je bilo oko 1000 gledalaca. Svaka čast. Pa nekad se tražila karta više za ulazak u halu, za
Bio besplatan ulaz ili... Dva dana je bio besplatan ulaz, a polufinale i finale je bilo simbolično 100 dinara. Ba, zaista simbolično. Perspektiva kluba. Pa perspektiva kluba je u mladima. I planovi za ovu godinu. Pa za ovoj godini imamo takmičenje u regionalnoj ligi gde nastupa 7 klubova. Da počnemo od Ozgorca Severa, Sesvete Zagreb, Slavija Banja Luka, Radnik Bijeljina, Vardar Skoplje, Vojvodina Spartak Novi Sad i Metalac Lazarevac Valjevo. To je... 7 klubova, 7 klubova, bit će 12 kola. Svi mečevi, kada je Metalac Lazarevac domaćin, bit će održani u Valjevu. To što se tiče takmičenja, ali recite mi, hoćete li dakle uspeti da pojačate možda taj neki rad, da bude i više dece iz Valjeva koja će da učestvuju na takmičenjima, da ostvare možda neke bolje rezultate, hoće li sad biti nekih možda i izmjena u radu, u treninzima, dobro vjerujem da ako je vaš način treniranja dao rezultate, da nećete mnogo ni menjati. Ja sam maltene profesionalac. Imam vremena jer mogu da radim i prepodne i popodne, maltene 24 sata mogu da budem angažovan. Prvo što ćemo raditi, a to je obići ćemo, držat ćemo edukativne časove ili ćemo pokušati da dovedemo odelenje po odelenje u našu salu, da bude izborni jedan čas fizičko kao pokazno da se ispriča nešto o istorijatu boksa, da vide da se upoznaju sa spravama, rekvizitima, sa pravilima, ukoliko to nekoga interesuje. Oni bi svi hteli, manje deca žele da slušaju priču, oni bi odmah hteli da probaju konkretno, ali neobučeni i ostalo može da dođe do nekih neprijatnih situacija, pa onda, ali probaju uz kontrolu. A koji je to uzrast otprilike najpre kada se počinje? U svetu se počinje sa 10-12 godina. Doktor profesor, sada akademik Rus Filimonov, kaže da je preporuka neka sa 19 godina. Mislim da je to ipak kasno. Mislim da je neki najbolji period između 15 i 16 godina. Prelaskom iz osnovne škole u srednju školu, možda je to najbolji period za početak bavljenja boksom. Eto, nama ostaje da vam poželimo onda puno uspeha u daljem radu, da nam organizujete još neko ovako takmičenje u našem gradu. Evo, već 15. imamo ovde meč regionalne lige sa Loznicom. 29. idemo. 15. maj. Ne, ne, 15. april. Preskočila sam mesec, izvinjavam se, sada smo u martu, da. 15. aprila, je li tako? Da. Dobro. Najavit ćemo, naravno, kad očekujete više valjevske dece. Vidjet ćemo. Svak se bori za mesto u ekipi. To će biti ekipno. Pa, sparingu. Ukoliko je neko nezadovoljan tretmanom koji ima, nije stavljen u ekipu, merilo je da pokaže u ringu protiv svog drugara da li je bolji i da izbori mesto u ekipi. I pošteno da zauzme svoje mesto u ekipi. Nema protekcije. Nema, u boksu jedino nema protekcije. Jedino gde nema protekcije. Dobro. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala i vama što ste mi omogućili da pričamo o boksu. Da ga malo ispromovišemo, zaslužili ste. Tako je, tako je. Puno vam hvala i nadam se da ćete nas pratiti. Ja se nadam da ćete vi ostvarivati rezultate koje vredi pratiti. Ja verujem u to. Ne da se nadam, nego verujem. Hvala vam najljepše.